U Mrčajevcima je juče održana završna prezentacija projekta namenjenog smanjenju nezaposlenosti mladih žena u nerazvijenim opštinama, koje uz podršku Evropske unije realizovalo Udruženje poslovnih žena Srbije sa regionalnim privrednim komorama Kraljevo i Valjevo. Zahvaljujući ovom projektu u oblasti ruralnog turizma registrovano je 8 novih preduzeća, a pokrenute su i 2 nove oblasti na tržištu rada. Završna prezentacija sa bogatim pratećim programom realizovana je na izletištu Raj na Moravi kod Jevđa u Mrčajevcima. Vlasnica je Tatjana Jevđović-Ružić, jedna od polaznica projekta. Projekat smanjenja nezaposlenosti mladih žena u nerazvijenim opštinama realizovalo je uz podršku Evropske unije Udruženje poslovnih žena Srbije u saradnji sa regionalnim privrednim komorama Kraljeva i Valjeva. Na konkurs objavljen avgusta prošle godine prijavilo se 50 zainteresovanih, od kojih su odabrane 23 polaznice koje su prošle višemesečnu mentorsku obuku. Krajnji rezultat te obuke je 8 novih firmi, kao i pokretanje 2 nove oblasti poslovanja na tržištu rada, prevashodno vezanih za ugostiteljstvo i proizvodnju hrane, budući da žene u seoskim sredinama tu imaju najviše iskustva, kaže Sanja Popović-Pantić, predsednica Udruženja poslovnih žena Srbije. Mislim da su i ovi primjeri i priča o njima takođe vrlo stimulativna za sve one žene koje su bez posla ili koje prosto možda imaju neki posao, ali kojim nisu zadovoljne, a na primjer mogućnost da na selu gde žive ili prosto gde imaju neko imanje, to pretvore u svoju šansu za biznis i ne samo da zaposle sebe, već i članove svoje porodice, jer su uglavnom ovakvi biznisi porodičnog karaktera. U zemljama Evropske unije, kaže Popović-Pantić, žene su vlasnici 30-40% preduzeća, dok su u našoj zemlji danas u svakom četvrtom preduzeću žene vlasnici ili suvlasnici. Kriza i recesija odrazila se i na žensko preduzetništvo, pa je tako tokom prošle godine ugašen veliki broj domaćih firmi kojima su upravljale žene. Ono što tu zabrinjava jeste stopa gašenja ženskih biznisa koja je 47%. U odnosu na muški biznis je 38% i sve u svemu jedan i drugi procenat ukazuju na posljedice ekonomske krize i na potrebu da se sistemski podržava preduzetništvo, odnosno posebno kad su žene u pitanju. Jedna od polaznica ovog programa je i Čačanka Tatjana Jevđović-Ružić, na čijem imanju Raj na Moravi kod Jevđa u Mrčajevcima i realizovana završna prezentacija projekta. Prema njenim rečima, zahvaljujući programu i mentorskoj obuci, ona je uspjela da se profesionalno orijentiše i nastavi, ali i unapredi porodični biznis. Turistički mali etnoturistički centar gde će biti 2 apartmana za izdavanje. Onda moja osnovna ideja sa kojom sam se priključila ovom projektu je da organizujem manja porodična slavlja kao što su prvi rođendani, kao što su zlatne, srebrne svadbe i manja venčanja ako neko izrazi želju u nekom starinskom etnom stilu. U Tatjanu Jevđović-Ružić kao primjeri dobre prakse proistekle iz ovog projekta u Čačku ističu se i Nataša Basarić i Dejana Zarić, koje su u našem gradu registrovali Agenciju za promociju etnoturizma Moravičkog okruga pod nazivom Etnovid. Inače, institucionalnu podršku ovom projektu pružila je Nacionalna turistička razvojna korporacija s ciljem da se nezaposlenim ženama u ruralnim područjima omoguće ekonomska nezavisnost i smanjenje siromaštva, pre svega kroz motivaciju, edukaciju i pripremu za pokretanje sopstvenog biznisa.